Ispred ove kuće u ranim jutarnjim časovima pronađeno je telo muškarca kako leži u lokvi krvi. Nakon dolaska hitne pomoći, muškarac je preminuo u prostorijama urgentnog centra Zrenjaninske bolnice. Kako je saopštila Zrenjaninska policijska uprava, 41-godišnja žena uhapšena je zbog sumnje da je zadala više uboda nožem svom 39-godišnjem suprugu, te će uz krivičnu prijavu biti privedena ispred višeg javnog tužioca u Zrenjaninu. Iz ove porodice nadležnim organima do sada nije prijavljen ni jedan slučaj nasilja.